Besplatni preventivni zdravstveni pregledi su pun pogodak. To su nam rekli Banjalučani koje smo zatekli u ambulanti porodične medicine u naselju Lauš. Tamo je minulog vikenda realizovana kampanja Banjalučkog doma zdravlja pod nazivom Za tvoje dobro. Jako nam znače, posebno što su besplatni i prevencija je jako bitna. Da, prevencija je majka zdravlja nekako. Tako je. Recite mi, šta ćete vi se obaviti ovdje? Ultrazvuk dojki. Kako se protiče, budno je pratila Nevena Todorović, direktorka Banjalučkog doma zdravlja. Ja sam stvarno zadovoljna što se tiče ovo sam uradila, mislim radim to i na sistematskom, ali zadovoljna sam što se tiče toga. A šta ste vi radili konkretno? Abdomen. U domu zdravlja nam rekoše da su zadovoljni kako se protiče, te da se pokazalo da cijela kampanja itekako ima smisla. Kolege su pravile presjek stanja i identifikovali su pacijente po zadatim kriterijima koji nisu radili određene preventivne preglede, a posebno se bazirali na stanovništvo koje često ne dolazi kod doktora i koje na neki način iz nekih razloga izbjegava dolazak kod doktora, tako da su ovom prilikom više akcenta stavljali na stanovništvo koje treba da obavi preventivni pregled, a koje duži vremenski period nije posjetilo ambulantu porodične medicine. Od 2019. godine Dom zdravlja Banja Luka provodi preventivne aktivnosti kroz projekat Za tvoje dobro. Mi smo na našem simpozijumu koji smo imali u sklopu obilježavanja dana doma zdravlja prezentovali podatke koji su zabrinjavajući. Uradili smo analizu svih pregleda i utvrdili smo da kod naših pacijenata imamo zastupljene u visokom nivou i faktore rizika, ali imamo i novo otkrivene karcinome, grlića maternice, dojke, debelog crijeva i prostate. Upravo zbog svega ovoga, kažu u domu zdravlja, trebamo se odazvati na besplatne preventivne preglede. Jer ponavljamo, preventiva je pola zdravlja. Do šestog mjeseca obavljeno je 6 kampanjskih prevencija, znači na 6 lokaliteta u Banja Luci, a do kraja godine planiramo još 7. Šta radimo u sklopu ove preventivne aktivnosti? Znači, cilj nam je da stimulišemo naše građane da se razmišlja o prevenciji, odnosno da nam dođu oni pacijenti koji nisu tako česti kod svog ljekara, koji misle da su zdravi, pa hajde da mi provjerimo da li je to tako, da li ćemo otkriti neke od faktora rizika, kao što je povišen krvni pritisak, povišen nivo šećera u krvi, da vidimo kakva je to fizička aktivnost, kakve su to navike u ishrani, da ih stimulišemo upravo na neke zdrave stilove života. Upravo tako, preventiva je jako bitna i stoga ovaj projekat već daje rezultate, kažu u Banjalučkom domu zdravlja, najavivši da je sljedeća aktivnost zakazana za 21. septembar.